U kliničkom centru Crne Gore zainteresovani su za mnoge metode dijagnostike i liječenja koje se primjenjuju u Tuzli. Sa predstavnicima UKC-a Tuzla razgovarali su i o ostalim uslovima koje je potrebno ispuniti za akreditiranje. Današnja prezentacija nas je to apsolutno uvjerila i moramo istaći da je Univerzitetski klinički centar Tuzla jedan od rijetkih zdravstvenih ustanova u kompletnom prostoru Jugoistočne Europe koji je akreditovan, i to je ono što je cilj i kliničkog centra Crne Gore, tako da vaša iskustva, vaše mjere koje ste preduzeli u tom cilju apsolutno će nam dobro doći. Mi smo u proteklom periodu nekoliko puta bili zajedno, nekoliko puta smo se sastali, definisali smo naše ciljeve, definisali smo otprilike rokove u kojima treba te naše ciljeve da ostvarimo, i posebno treba istaći da su naša dva klinička centra onako slična i po broju uposlenika i po broju procedura koje urade u toku godine dana, po broju operacije opšto ili lokalne anestezije. U okviru saradnje kliničkih centara iz Podgorice i Tuzle dogovorena je razmjena doktora kroz subspecijalističke škole, a u planu su infrastrukturna poboljšanja uslova za rad. Ono što kao ministarstvo možemo sa Ministarstvom zdravstva Crne Gore unaprijediti su naročito važni, dakle, ti prekogranični projekti i prekogranična saradnja koja uključuje pored, dakle, Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Hrvatsku, pa i Srbiju i druge zemlje, dakle, okruženja. I mi smo ubijeđeni da jednom ovako kvalitetnom saradnjom u budućnosti možemo doprinijeti jačanju zdravstvenog sistema ne samo u Tuzlanskom kantonu Bosni i Hercegovini, nego u regionu. Bila je ovo još jedna prilika za razmjenu iskustava, a saradnja UKC-a Tuzla i Kliničkog centra Crne Gore svakako će biti nastavljena s obzirom na njen značaj i obostrane koristi.